Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. Drugi ciklus obuke plivanja pod nazivom Ja plivam a ti u organizaciji Sportskog saveza Pančevo počeo je 4. marta. Ovaj deo projekta će se realizovati tokom marta, aprila i maja. Uključeno je svih 19 škola sa ukupno 1146 učenika. Obuka neplivača je počela 1978. godine u plastičnom bazenu koji se nalazio ispod tribina u hali sportova Strelište sa skromnim kapacitetom. Otvaranjem zatvorenog bazena uslovi su se poboljšali tako da su sve škole mogle da se uključe u program obuke neplivača koji je bio sastavni deo nastavnog plana i programa u školama i podrazumevao je uklapanje i prilagođavanje terminima i rasporeda prevoza. Deca koja imaju afiniteta, želju i motiv mogu da se uključe u školu plivanja i nastave sa poboljšanjem svojih sposobnosti i zaveslajima ka sportskim rezultatima i rekordima, navodi se u saopštenju Sportskog saveza Pančeva. Jedan od omiljenih pesnika današnjice Goran Tadić predstavit će svoje poetsko stvaralaštvo u Vranju 21. marta na Svetski dan poezije u Galeriji Narodnog univerziteta. Ovaj pesnik uživa poštovanje čitalaca, naročito među mlađom populacijom kojoj svoje stvaralaštvo aktivno prezentuje putem društvenih mreža. Posebno je zanimljivo da je u januaru 2016. objavio zbirku pesama Kad pročitaš, spali. Zbirka je štampana u formi pisama pisanih autorovim rukopisom. U martu 2018. štampano je novih 100 pesama u zbirci pod nazivom Podsjetnik. Književno veče je zakazano za 19 sati. Nakon nezaboravnog koncerta rock opera, združeni sastav novosadskog big benda, članova hora i orkestra opere Srpskog narodnog pozorišta vas vodi na fantastično putovanje kroz najlepše teme disko muzike koje će se održati 2. aprila u Srpskom narodnom pozorištu. Činjenica je da je disko muzika krajem 70. i početkom 80. unela sasvim novu čaroliju u muzički svijet, tadašnje klubove, ali i naša srca. Na programu koncerta se nalaze neki od najpredstavnika autora disko talasa 70. i 80. ABBA, Bonnie M, Bee Gees, Michael Jackson, Stevie Wonder, Donna Summer, Aretha Franklin, Quincy Jones i Wild Cherry. Novosadski polumaraton održat će se 24. marta na Trgu Slobode u Novom Sadu. Ovaj međunarodni polumaraton je tradicionalna kružna trka na ravnoj stazi dužine 21 km i 97,5 metara. Staza je bez saobraćaja i prolazi kroz urbani deo grada i duž obale Dunava. Start i cilj trke je na Trgu Slobode. Pratili ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.